Niko nema pravo da bude umoran, niko. Znate, svi imamo jako dobar život. Onaj ko ima toplinu u domu, ko ima svjetlo u domu, ko ima nešto da pojede, ne smije biti umoran. Znate, ja mislim da smo svi pomalo razmaženi. Bez ironije i sarkazma molim vas da ovo pamtite i zapamtite. Ovaj bezobrazlog, brutalni nedostatak empatije, solidarnosti, odvratnu pohlepu, nezajažljivu želju za vlast i moći, koju već godinama iskazuje Bisera Turković. Sad šefica BH diplomacija, nekada sve što je htjela. Profesorica, predavačica, veleposlanica, sposobna kolekcionarka nekretnina. Pa ćemo redo mada sam sigurna da ste i sami proteklih dana od kako je dala ovu prestrašnu izjavu, provrtili po glavi što je Turković htjela da kaže. Svi imamo jako dobar život, osim dodala je teških socijalnih slučajeva. Odakle sad oni u ovoj priči? Svi oni koji podvlašću partije, čija je perjanica od samog osnutka, tavore, preživljavaju, mole za sadaku, traže da im se uplati radni staž, teško zarađene plate, socijalna davanja sit gladnom ne vjeruje, pa zašto bi ovoj sitnoj boraniji? Namraj, neumornim glasačima SDA, njihova ministrica objašnjavala da ona dobro živi. Plača veća od pet prosječnih koji dobijaju razmaženi građani. Dvije kuće u Sarajevu, vrijednosti od oko pola miliona, pa kuća u Fojnici, kuća u Stocu, dva stana u Hrvatskoj, Austriji i tako dalje. Taj stan od 120 kvadrata. Istražile su kolege iz Cina, kupile je za, nećete vjerovati, 15.400 certifikata, a prodala kasnije za 180.000 KM. Kad zna i umije. Voli se voziti u skupocenom Porsche-u, troši najmanje dvije penzije mjesečno za službeni telefon, u službene posjete vodi sina, koji nije zaposlen u ministarstvo, ali jeste gdje treba. I toplo joj je, i svijetlo ima pun tanjir. Bisera žena koja je nema, koja nikada ni kao ambasadorica po raznim destinacijama nije ništa uradila, ministrica koja se u vrijeme najteže pandemije istakla činjenicom da je osigurala hurme iz prijateljskih islamskih smalja. To oni zapravo misle o nama, da smo razmaženi kad imamo svjetlo, kad nam je toplo, kad imamo pun tanjir. Jer mi... Obični mali ljudi previše imamo i kad to imamo. Treba li bi valjda po toj logici živjeti u napuštenim šupama, tokom zime grijati se kartonima, paliti fenjer u našoj uđarici, kopati po kontejnerima za koru kruha? Oni nas vide tako. Baš kako je ministrica tokom svojih posjete State Departmentu vidjela beskućnike ispred ove institucije, pa je u Australiji, kaže, u šatorima. Ovdje ih oko predsjedništva zgrade vijeća ministara gotovo sa žaljenem konstatira Turković nema šatora i beskućnika, a šatora je bilo godinama. Poljoprivrednici su dugo tražili svoja prava, mrznući se na Marin dvoru. Demobilizirani borci jedno su ljeto po tendama proveli ispred zgrade federalne vlade. No ministrica je tada bila na ladanju na nekoj od svojih veleposlaničkih misija, vozikajući se službenim vozačem, trošeći ono što smo joj svi odvojili od svojih plaća. Koliko možeš biti jadna? Od jedan do beskonačno, da nakon ovih izjava optužiš narod da nije dobro shvatio. Jer ne čujemo svojim ušima, već su naše kritike, ona kaže populističke, sve ovo je još jedan napad na nju, sve su ovo umišlja si. Ona radi kako bi neko našio kredibilitet koje ga ne tima, niti će imati. Ministrici zato treba poručiti da u pauzama napornih sastanaka okupin suradnike pa javnosti ponudi odgovore na nekoliko pitanja. A evo mojih pitanja. Pod 1. Koliko je stanovnika BiH napustilo u posljednjih 10 godina? I su li otišli trbuhom za kruhom zato što im je dovoljno da imaju svjetlo, toplinu i pun tanjer ili su razlozi neki drugi? Znali da prema istraživanjima relevantnih svjetskih organizacija svaki šesti građanin BiH legne gladan, do duše u toplo. Znali ministrica da čak 23% bosanaca i hercegovaca živi ispod stope siromaštva? Kako kad ona tvrdi da imamo jako, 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 jako dobar život? Znali ministrica da je prosječna potrošačka korpa skoro tri puta veća od prosječne plaće, bez obzira idete li u nabavku službenim automobilom, kako to ona čini, ili idete pješke kao običan svijet? Znali zašto našu djecu liječimo SMS porukama? Je li ikada pitala gdje su silne donacije namjenjene povratnicima? Zanima je zašto smo prvaci Europe po smrtnosti od koronavirusa. Imalo bi još mnogo pitanja, ali na ovom ću stati, jer ministrica ne zna, ne zanima je, Bisera Turković neće da zna. I Bisera je Turković na ovu poziciju poslao neki asim koji sjedi na tronu i s visine posmatra nas, nas koji jesmo razmaženi narod. Lijepo nam je za to, tako nam i treba.